zatvora. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine donijelo je privremenu odluku o izdavanju jedinstvenog matičnog broja. Matični broj dobit će i tromjesečna beba Belmina Ibrišević, što će joj omogućiti liječenje u inozemstvu. A da je krajnje vrijeme za postizanje dogovora, političarima su poručili i građani okupljeni ispred zgrade državnih institucija. Šok. Samo tako je majka tromjesečne Belmine Ibrišević mogla opisati svoje stanje kada je saznala da njena beba ne može na liječenje u inostranstvo jer nema matični broj. Rekli su jednostavno doktori, mi vam više ovdje ne možemo pomoći, idite za Sarajevo. Doktorica mi je rekla da je to stvarno teška imunološka bolest, da je potrebna transplantacija koštane srži koja se može obaviti u Njemačkoj. Ali i rekla nam je da hitno sebi i bebi sredim pasoše. Ja sam faks je poslala za Gračanicu, moj muž je otišao po taj faks da vidi šta kako. Moj se pasoš mogao srediti za 48 sati, ali bebi ne može jer beba nije imala matičnog broja. Belmina je rođena nakon 12. februara, kada je prestala važiti odredba člana 5 zakona o matičnom broju, čime se onemogućilo izdavanje matičnih brojeva. Upravo je slučaj male Belmine bio zadnja kap koja je dovela do protesta ispred državnog parlamenta. Zahtijevamo da prijedlog zakona uputite u parlament da bi imali priliku da riješimo ovaj problem trajno, a ne da nam mažete oči odlukama kad možete donositi zakone o zapošljavanju porodice, prijatelja, kolega, podizanju plata, donesite prijedlog zakona za našu djecu, sram vas istid bilo, jeste li vi gospođo majka, sram vas bilo. Dok su protesti trajali, Vijeće ministara donijelo je privremenu odluku o jedinstvenom matičnom broju, koja će važiti 180 dana i na snagu stupa odmah. To znači da će svi građani u Bosni i Hercegovini, uključujući naravno i djecu, novorođenu, koji do danas nisu imali jedinstven matični broj, moći već od sutra da se jave u nadležna ministarstva unutrašnjih poslova i dobiti jedinstven matični broj. Ovom odlukom utvrđena su 3 registraciona područja u Bosni i Hercegovini i to Federacija BiH, Distrikt Brčko i Republika Srpska. Postoji mogućnost da bude usvojena po hitnom postupku na sutrašnjoj sjednici državnog parlamenta. Međutim, ta vijest nije umirila okupljene.